Nagrade za beogradski pobednik za najbolje filmove na 43. festu dobili su jordansko-emiratski film Vuk u glavnom takmičarskom programu i srpski film Ničije dete u nacionalnoj selekciji. Proglašenjem i uručenjem nagrada u više kategorija večeras je u Sava centru zvanično zatvoren festival na kojem je od 27. februara prikazano 90 premijernih filmova u različitim programskim celinama.